Prema posljednjim podacima Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine na bazi 99,82% obrađenih biračkih mjesta, odnosno glasova, utrci za državni parlament Bosne i Hercegovine vodi stranka demokratske akcije sa 245.275 glasova, odnosno 25,65%. Druga je socijaldemokratska partija sa 138.027 glasova ili 14,43%, a na trećem mjestu je koalicija stranaka okupljenih oko HDZ-a Bosne i Hercegovine Hercegovine sa 133.023 ili 13,91% glasova. U trsi za federalni parlament na bazi obrađenih 99,94% mjesta vodi stranka demokratske akcije sa 246.303 glasa ili 25,41%. Druga je socijaldemokratska partija sa 142.978 glasova ili 14,75% a treća koalicija strana kao oko HDZ-a Bosne i Hercegovine sa 130.981 glasom ili 13,51%. Prema posljednjim podacima Centralne izborne komisije objavljenim jutro, Socialdemokratska partija je prva po broju osvojenih glasova za Skupštinu Tuzlanskog kantona sa 48.810 glasova, odnosno 23,59%, dok je na drugom mjestu stranka demokratske akcije sa 47.967 glasova, odnosno 23,18%. Obrađeno je 655, odnosno 100% biračkih mjesta. Izborni prak su prešle i stranke Pokre demokratske akcije, demokratska fronta, Saveza bolju budućnost, naša stranka i stranka za Bosnu i Hercegovinu.